tvrdim da su naše nerazvijene opštine zbog same svoje nerazvijenosti skriveno blago Republike Srbije. Za investitore sigurno skriveno blago, koje posjeduju dobre prirodne potencijale, posjeduju dobre resurse i posjeduju vrijedne i sposobne ljude. Također imamo i kvalifikovanu radnu snagu za rad u raznim oblastima. Sve to čini našu zemlju atraktivnom, ali želim da kažem da nam je još ostalo malo vremena da u toku ove godine, ove zime krenemo u dalju kampanju, u informisanje, u jednu jaku kampanju da privučemo pažnju i stranih zemalja i stranih investitora, a prije svega naših bogatih privrednika